Obistinila su se sinoć upozorenja meteorologa. Snažno olujno nevrijeme zahvatilo je Bosnu i Hercegovinu i region, pa danas u mnogim lokalnim zajednicama sabiraju štetu. Juče u poslijepodnevnim časovima Banja Luku je zahvatilo nevrijeme praćeno slabim gradom, zatim jakom kišom i grmljavinskim procesima, a u brojnim naseljima došlo i do prekida u snabdijevanju električnom energijom. Banjalučki vatrogasci imali su nekoliko manjih intervencija. Jako nevrijeme praćeno olujnim vjetrom, obilnom kišom i grmljavinom nije sinoć zaobišlo ni područje Bijeljine. Obilne padavine otežale su saobraćaj u gradu, budući da se na ulicama zadržala ogromna količina vode. Zahtjevniju intervenciju slijed jakog nevremena imali su sinoć bijeljinski vatrogasci. Nešto poslije 22 časa intervenisali su na gašenju krova jedne kuće u gradu. Krov kuće gorio je u Puškinovoj 31, a uzrok je moguće dovesti u vezu sa olujnim nevremenom i lošim instalacijama, rečeno je u vatrogasnoj jedinici. Tokom oluje oštećena su i 4 automobila kada se drvo srušilo na garaže. Policijskoj upravi Bijeljina je 15 minuta nakon ponoći prijavljeno da je palo drvo na 4 garaže i oštetilo vozila u ulici Pere Stanića. Grad, obilna kiša i udari groma nanijeli su štetu poljoprivrednim imanjima i lokalnim putevima na jednom dijelu opštine Sokolac i izazvali više prekida u elektrosnabdjevanju. Voda je prodrla u podrume više porodičnih kuća u naselju Čilimara, lokalna uprava je organizovala mehanizaciju da prekopa dio prilaznog puta prema tom naselju. Snažna oluja na području Tuzle izazvala je poplave, pa je proglašeno stanje prirodne nesreće. Procjenjuje se da će biti reaktivirana klizišta jer je situacija veoma složena, a formirana i komisija za procjenu štete. Za samo 40 minuta palo je 70 litara po metru kvadratnom. To je izazvalo velike poplave širom Tuzle i nanijelo nam velike štete. Nevrijeme je izazvalo potop u Zagrebu. Jedan vatrogasac preminuo je nakon što mu je pozlilo tokom intervencije prilikom ispumpavanja vode u jednom zagrebačkom stanu. Ogromna količina vode prekinula je tramvajski saobraćaj. Mnogi dijelovi grada su potopljeni, a u vodi su se zaglavili i automobili. Pod vodom su se našli podrumi i garaže kao i jedan podvožnjak. Stradala je i dječja bolnica u Klajićevoj. Još se nije oporavila od one nastale od zemljotresa, već je nastala nova šteta. Vatrogasci i dežurne službe cijelu su noć bili na terenu, obavili su više od 100 intervencija.